I dobro večera i gledalci, dobro došli na Klikere bez granica ili ti KBG. Welcome! Krećemo odmah. Imamo 3 kruga, 6 ekipa sa po 4 takmičara, evo prvi su bili takmičari Virtua Crne Gore. I za sada, to nije loše, dobro ih su krenuli. Idemo, op. I zaglavi se, baš pred kraj štete. Idemo, da li će pomoći prijatelj malo da... I to je to, sjajno, pomoć prijatelja. Idemo, Virtua Makedonija sledeća u svom prvom krugu. Naravno, nakon 3 kruga gledaju se ukupan rezultat po ekipama i to se dodaje na rezultate koje su ostvarili u prethodne 2 trke Klikere bez granica. A ovo dalje moguće, ovome se zaglavio prvi takmičar Virtua Makedonije i drugi. Možda će pomoći neko od prijatelja da ga pogura, makar malo. Da vidimo. Da li je nemoguće, od 3 takmičara se zaglavilo iz ekipe Virtua Makedonije. Imamo težak start i za Virtua Bosnu i Hercegovinu, ali dobro, tu je ostatak tima da, jel te, malo poboljša stanje što se tiče rezultata. Skroman rezultat, ali dobro, idemo. To je još malo. Dobre, nije loše. Virtua Slovenija kreće sa svojim prvim nastupom za večeras. Ne, dovoljno, treba ipak malo jači izbačaj. I dobro je, stigao je takmičar do kraja. Ili takmičarka, naravno do sad teško je videti da li u pitanju takmičar ili takmičarka, ali znate sami da su timovi svakako mešoviti. Evo imamo još jedno zaglavljivanje. Dobro, nije loše za sada. Idemo, Virtua Srbija kreće sa svojim nastupom za večeras. Evo, prvo pa muško što se kaže, eto, odmah se zaglavio takmičar. Ali zato sledeći ipak imao više uspeha. Još jedno zaglavljivanje. Da, primetili ste se. Sjajno, eto kako se 4 takmičar izbacio tako i pogurao svog kolegu. Idemo sada Virtua Hrvatska. Prvi krug. Prvi takmičar je prošao do kraja. Dobro, tu je i drugi takmičar. Eto i zaglavljivanje. Naravno, ne može da prođe. Ovo je bilo fenomenalno spašavanje. Hrvatska 8, Crna Gora 7, Virtua Slovenija i Bosna i Hercegovina 5. Prvo. Idemo, Virtua Crna Gora kreće u drugi krug. I nažalost prvi takmičar je zaglavljen, ali drugi je prošao. To je bila velika pomoć, eto, snažan izbačaj i pogurao je i svog kolegu iz tima. Ali zato, eto, četiri takmičar ipak ostao zaglavljen. Virtua Makedonija je sada na redu. Drugi nastup Virtua Makedonaca. I za sada je obećavajuće. Možda rezultat nije neki, ali barem su svi prošli, tako, za sad. Eto, upravo, eto, su moje reči ispale netačan, čovjek je pogodio 3 poena i na kraju se zaglavio 4. Dobro, Virtua Slovenija, da vidimo kako će se oni snaći u drugom krugu. Dobro, solidan početak. I
eto, to je nezgodno mesto, da ne znam da se može zlomiti na ovoj stazi, ima tako te neke 2-3 tačke gde se često dešava da se zagleba vozaču. Međutim, za sada to, uprko zaglavljivanju, rezultat nije loš. Virtus Bosna i Hercegovina sada. Maler krenuo od prve. Čeka da neko da ga pogura malo. Možda će neko uspeti od prijatelja da ga spasi. Da li je moguće? Oba takmičara su se zaglavila na istom mestu. Eto, pokušao je da spasi prijatelja i kolegu iz tima, međutim nije uspeo. I neverovatno, eto, stao i gurno ga je malo, ali nedovoljno. I opet je ostao zagljen vozač Vito Srbije. Dobro spašavanje, svaka čast. I solidan rezultat. Imamo Vito Hrvatske sada na redu. Sada je obećavajuće, ali eto tek prvi, eto, kud sam rekao da eto prvi je prošao, ali drugi se zaglavio. Dobro. Šta ćete, dešava se, tako, sve je to živa stvar u svakom sportu. Eto, i drugi takmičar se zaglavio. Da vidimo kakvo je stanje. Za sad vodi Vito Hrvatska, Vito Bosna i Hercegovina na posljednjem mjestu. Treći i finalni krug. Kreće Vito Hrvatska. Dakle, pravilo je oni koji su bili, što ste imali bolji rezultat, a onda ranije kreće tako da, eto, Vito Hrvatska, pošto je bila prva na listi, kreće prva sa svojim izvođenjem. Za sad imaju dobar rezultat. Vidjet ćemo da li će ostale republike uspjeti da ih ugroze. Da, vrlo solidan rezultat, 9 poena, mislim da je to maksimalno što je neko ostvario večeras na ovom natjecanju. Da, sad za njima ide sada Vito Slovenija, pokušava da sruši dominaciju Vito Hrvatske, da li će uspjeti. Da, male su šanse, da, izgleda Vito Slovenija neće uspjeti da izbije na prvom mjestu, ali zato tu su ostale ekipe, oni sada mogu da ugroze, da promene tako stanje na tabeli. I imamo Vito Crna Gora u svom trećem krugu. To je, vidite, vrlo obećavajući početak. Odmah 3 poena. Ali eto, tačno, eto ta tačka tu. I gurnuo je malo da sila inercije pogurala vozača Crne Gore, takmičara Crne Gore, međutim, eto, nije bilo dovoljno i obojice su zaglavljeni. Virtus Srbija kreće sada sa svojim trećim krugom. Ovo je bio jedan brzi, direktan prolaz. Ali zato drugi takmičar imao znatno manje sreće. I da vidimo koliko se čini da rezultat na kraju će ostati nepromenjen. Da vidimo i ostale takmičare. Virta Makedonija krenula sa svojim prvim takmičarem, evo tu i drugi, polako se skupljaju poeni. Na kraju kraja ti poeni će se gledati u ukupnom zbiru, pa znači će i na samom ukupnom zbiru posle 3 trke da vidimo šta se tu dešava. I Virtus Bosna i Hercegovina kao posljednji takmičari za večeras. Da vidimo. Nisu imali sreće Virtus Bosanci večeras, ali dobro, bit će tu još različitih takmičara, različitih trka, tako da ispravit će se. I znate smo i sada u Ćupriji, u gradu na obali Morave, u Virtus Srbiji. Solidni rezultati za Virtus Bosnu i Hercegovinu sada. I svi su prošli odličan rezultat. Evo vidite,
rezultate po krugovima, koliko imala koja ekipa. Ovo su rezultati iz prethodnog kruga, odnosno i rezultati sa prethodne dve trke. Dakle, Virtus Srbija imala 25, Virtus Slovenija 17 poena, Virtus Crna Gora 16, Virtus Makedonija 12, Virtus Hrvatska 3 i Virtus Bosna i Hercegovina 1. Da, baš nisu imali mnogo sreće takmičari Virtus Hrvatske i Virtus Bosne u prethodne dva takmičenja. No da vidimo sada da li se nešto promenilo na samoj rang listi. I evo ga, ukupni rezultat posle treće trke, jel te, final score. Virtus Srbija ima 40 poena, Virtus Slovenija 34, Virtus Crna Gora 31, Virtus Makedonija 24, Virtus Hrvatska 24, eto, približili su se, i Virtus Bosna i Hercegovina ima 15 poena. Vidite, u ovoj trci je došlo do toga da su se takmičari poprilično približili jedni drugima, smanjila se zapravo razlika jer je to bilo dosta poena u samom ovoj plinko stazi. Nadam se ste zadovoljni večerašnjim događajem. Naravno, pritisnite like, share, subscribe ili što bi se reklo kod nas volim, podeli i pretplati se. Vama ne znači ništa, a Virtuslaviji će to značiti do neba. Moje ime je Josip Đorđević, ovo je bio prvi program Slovenske radio televizije i Klikeri bez granica. Naravno, mi se vidimo za 2 nedelje na trećoj trci Kliker Kupa SFRV, a onda nakon toga, naravno, već počinje i april, pa će stići i nova trka Klikera bez granica. Sve najbolje želim.